Javno preduzeće Putevi Srbije u cilju što veće dostupnosti elektronske naplate putarine upravo danas otvorilo novo prodajno mesto za elektronsku naplatu putarine koja predstavlja savremeni model bezkontaktnog plaćanja putarine bez zaustavljanja upotrebom uređaja za elektronsku naplatu putarine. Otvorilo novo prodajno mesto u okviru naplatne stanice Niš-Sever na adresi Bulevar 12. februar 4. prilaz. Na novootvorenom prodajnom mestu dopuna i kupovina uređaja za elektronsku naplatu putarine će svakako biti dostupna kako fizičkim, tako i pravnim licima koja mogu sklopiti ugovor o elektronskoj naplati putarine na našem prodajnom mestu. Ono što bih istakla jeste da je radno vreme prodajnog mesta svakim radnim danom od 7 do 22 časa. Putevi Srbije iz godine u godinu beleže porast broja korisnika elektronske naplate putarine, prodajom uređaja kako na našim prodajnim mestima, odnosno prodajnim mestima Puteva Srbije, tako i na prodajnim mestima ovlašćenih distributera koja su rasprostranjena širom Republike Srbije i ukupno ih danas imamo preko 250. Ono što bih takođe izdvojila jeste da je učešće elektronske naplate putarine u ukupnom prihodu naplate putarine iz godine u godinu veće i ono trenutno iznosi 60% u ova prva 4 meseca, poredeći podatke prva 4 meseca 2021. u odnosu na 2020. godinu. Takođe i ukupan broj transakcija ostvarenih putem uređaja za elektronsku naplatu putarine se povećava iz godine u godinu, pa je to učešće u prva 4 meseca preko 42%. Ono što bih takođe preporučila svim učesnicima u saobraćaju jeste da preuzmu putem aplikacije Google Play ili App Store besplatnu mobilnu aplikaciju Javnog preduzeća Putevi Srbije koja omogućava servisne informacije korisnicima puta o svim stanjima, odnosno eventualnim zadržavanjima na naplatnim stanicama, kako vremenskim prilikama, ali i prodajnim mestima na kojima korisnici mogu da kupe i dopune uređaj za ENP, kao i lokacijama elektropunjača. Javno preduzeće Putevi Srbije generalno radi kontinuirano na unapređenju uslova putovanja učesnika u saobraćaju. Jedan od ključnih projekata, trenutno aktuelnih, jeste svakako instaliranje elektropunjača na ključnim, odnosno strateški važnim tačkama duž autoputeva. Do sada imamo instalirano 8 elektropunjača, od kojih su 3 ultrabrza sa određenim kapacitetom, većim kapacitetom od 175 kW snage i oni su instalirani na naplatnoj stanici Beograd, znači na platovu naplatne stanice Beograd, na platovu bivše naplatne stanice Niš i to jedan u smeru ka Nišu, drugi u smeru ka Beogradu. Ostalih 5 je instalirano na naplatnoj stanici Subotica, naplatnoj stanici Šid, Dimitrovgrad, Preševo i odmorištu Boljkovci koji se nalazi na deonici autoputa Beograd-Čačak kod naplatne stanice Ljig. Tako da u narednom periodu planiramo instalaciju još 10 elektropunjača duž puteva prvog A reda. Takođe, usluga punjenja elektropunjača, odnosno električnih vozila na postavljenim elektropunjačima je besplatna, ali Putevi Srbije su u saradnji sa Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, ali i Ministarstvom finansija već dali predlog za izmenu zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara, te očekujemo usvajanje određenih izmena, a koje će se odnositi na utvrđivanje načina punjenja, odnosno troškova punjenja i kao i popusta, eventualnog popusta za ostvarivanje naplate putarine prilikom prolaska tih vozila koja su električne.